Delegati su razgovarali o uvijek aktuelnim problemima koji tište ovu kategoriju. Jedna od tema bio je zakon o pravima boraca. Na ovoj skupštini je rečeno da mi nismo zadovoljni sa zakonom koji je donesen, ali bolje ikakav nego nikakav. On ima svojih vrlina, ali ima i nedostataka i mi ćemo se u budućnosti boriti da taj zakon popravimo. Sve ono što smo planirali od posljednje sjednice smo i realizovali. Jedan od zaključaka Skupštine jeste da se uputi zahtjev gradskoj upravi da se formira služba koja će se baviti pitanjima boraca, ali da preuzmu brigu o spomen obilježjima, prije svega kamen i spavač i spomen obilježje ispred Željezare, kazao je Tahir Šabić, predsjednik udruženja. Pored spavača mi smo posebno istakli kad je u pitanju održavanja spomen obilježja koje se nalazi u krugu parka Željezare Zenca. Smatramo da gradska uprava i bilo koji iz grada, naročito služba za boračku zaštitu, da u narednom periodu mora mnogo više da povede računa, odnosno da prihvati obavezu održavanja tih spomen obilježja. Težnja ovog udruženja biće da svaki borac koji učestvovao u ratu ima neki vid naknade. Za Zenca Info, Nedžad Glibo.